Ministarstvo energetike Republike Belorusije saopštilo je da će ta zemlja prestati da isporučuje Ukrajini struju od 18. novembra, preneo je Interfax. Snabdevanje Ukrajine električnom energijom biće obustavljeno od 18. novembra u skladu sa utvrđenom procedurom za interakciju u okviru ugovornih odnosa, saopštilo je Belorusko ministarstvo. Oni su napomenuli da će mogućnost daljeg snabdevanja Ukrajine električnom energijom razmotriti Republika uzimajući u obzir tehničke mogućnosti. Ministarstvo energetike Belorusije nije navelo razloge za prekid isporuke električne energije. Ranije je Belorusko odeljenje saopštilo da je prvi blok Beloruske nuklearne elektrane danas isključen sa mreže nakon aktiviranja automatizacije. U 10.33 automatskom akcijom isključen je sa mreže prvi blok ove elektrane. Specijalisti vrše dijagnostiku i analizu rada tehnoloških sistema, navodi se u saopštenju Ministarstva energetike Belorusije. Napominje se također da nivo radijacije u nuklearnoj elektrani i u zoni posmatranja ostaje normalan. Izvor Interfax Espresso.